Bosna i Hercegovina mora definisati prioritetne mjere koje treba provesti da bi se unaprijedilo poslovno okruženje, vanjsko-trgovinsko poslovanje i primjena EU direktiva od značaja za privredu. Predsjednik Spoljno-trgovinske komore BiH, koja je bila domaćin susreta, Nemanja Vasić, rekao je da će ovakve konferencije postati praksa te da će se susreti privrednika i vlasti nastojati organizovati najmanje dva puta godišnje. U svakom slučaju, sve u svjetlu jučerašnjeg stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i ispunjavanja uslova iz tog sporazuma, što je preduslov za ulazak na tržište Evropske unije, i to je za privredu u ovom momentu i najvažnije. Konferenciji je prisustvovao i ministar inostranih poslova BiH Igor Crnadak. Govoreći o unapređenju poslovnog ambijenta, rekao je da je vraćanje povjerenja najvažnija stvar za popravljanje imidža. Suština je na tome da mi kao zemlja postanemo ozbiljniji, da postanemo odgovorniji, da one stvari iza koje stanemo, da se one zaista i dese. Ministarstvo inostranih poslova će u smislu svog djelovanja, kroz 44 ambasade, kroz 6 generalnih konzulata, kroz angažman naših ljudi, da da svoj doprinos. Ali to neće biti dovoljno i to može da bude uspješno samo u saradnji sa drugim institucijama i sa uspjehom koji će imati i Savjet ministara i Vlada entiteta u narednom periodu. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović rekao je da je Bosna i Hercegovina po poslovnom okruženju i po pitanju konkurentnosti jedna od najlošijih zemalja u Europi, ali i u regionu. Rezultati su nam do sada vrlo slabi, rekao bih skoro nikakvi. Za 7 godina uspjeli smo da obezbijedimo izvoz meda, izvoz ribe i izvoz sirove kože. Pa to je toliko malo, znači zanemarljivo, i potpuno vam je iz toga jasno šta sve treba da radimo. Sada smo na pragu da riješimo pitanje izvoza mlijeka. Do nas je, nije do bilo koga, da. Do nas je da usvojimo standarde, donesemo zakonodavstvo. Ova zemlja mora da ima po tom pitanju zakonodavstvo koje odgovara evropskim standardima. Tačka, znači to je potpuno jasno. Ambasador delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark, koji se odazvao konferenciji, rekao je da je imidž BiH značajno unapređen stupanjem na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Iz perspektive Evropske unije vi ste sada postali normalna zemlja. To je izuzetno važan signal koji se šalje stranim investitorima, osigurava pravnu sigurnost, poručio je Wigemark.